Dobro jutro Hercegovina, dobro jutro svim našim gledalcima, želimo iz studija Herceg televizije. U našem gradu ovoga jutra izmerena je temperatura od 8 stepeni Celzijusovih, a nešto više o temperaturi danas i sutra saznaćemo u minutima koji slede. Noćas prolazna kiša koja u većini predjela prestaje do jutra. Ujutro umjereno do pretežno oblačno i toplije, samo će na jugu ponegdje padati slaba kiša. Oko rijeka i po kotlinama ponegdje magla. Tokom dana promjenljivo oblačno uz sunčane periode i toplije. Više oblaka bit će na zapadu i jugu, gdje će povremeno padati slaba kiša. U noći ka srijedi slaba kiša će padati i ponegdje na sjeveru. Minimalna temperatura vazduha od 1 na jugoistoku do 7 na zapadu i jugu, u višim predjelima od minus 2. Maksimalna temperatura vazduha od 8 do 13 u višim predjelima oko 3 stepena Celzijusa. Toplije, vjetrovito i promjenljivo oblačno uz jače padavine u drugom dijelu dana. U prvom dijelu dana slaba kiša će padati ponegdje na jugu i zapadu, a sredinom dana jača kiša će zahvatiti sjeverne i zapadne predjele i popodne i do večeri će se proširiti ka jugu i istoku. Minimalna temperatura vazduha od 1 do 8, maksimalna temperatura od 9 do 16 u višim predjelima od 6 stepeni Celzijusa. Iz Trebinskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdevanju. Iz Elektroprivrede obaveštavaju potrošače da je snabdevanje električnom energijom uredno. U hitnoj službi Doma zdravlja obavljeno je 36 intervencija u ambulanti i 4 na terenu. Iz porodilišta javljaju da nije bilo poroda. Pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice Trebinje imali su mirnu noć i putevi u našem gradu ovoga jutra su prohodni. Ako vas detaljnije interesuje stanje o putevima u našoj regiji, pogledajmo zajedno izveštaj Automoto Saveza Republike Srpske. Saobraćaj se u Republici Srpskoj odvija po pretežno mokrim i klizavim kolovozima. Zbog niskih jutarnjih temperatura mogući su nailasci na poledicu u višim predjelima i preko planinskih prevoja. Skrećemo pažnju i na povećanu opasnost od odrona na dionicama u Usicima, a u kotlinama na mjestimično smanjenu vidljivost zbog magle. Vozačima savjetujemo maksimalno opreznu vožnju uz obavezno posjedovanje zimske opreme. Zbog većeg odrona u prekidu je odvijanje saobraćaja na dionici magistralnog puta Crna Rijeka – Jajce, a za vrijeme obustave alternativni pravac je preko Mrkonjići grada. Od puteva na kojima se izvode sanacioni radovi izdvajamo spoj magistralnih puteva Gradiška – Nova Topola i Čatrnja – Gradiška na ulazu u Gradišku, zatim Dobropolje – Miljevina, Vlasenica – Ham, Pjesak – Sokolac i razboj Rudanka preko prijevoja Ljeskove vode. U Federaciji Bosne i Hercegovine kolovoz je pretežno mokar i klizav. Magla je izražena na dionicama Kupres – Šujica – Livno, Priluka – Glamoč – Mliništa i Bosanski Petrovac – Oštrelj – Drvar, kao i na prijevoju Makljen, te na pojedinim dionicama uz rijeke Bosnu i Drinu. Sanacioni radovi izvode se na magistralnim putevima Jablanica – Mostar, most Begića i Begovića, Novi Travnik – Bugojno preko Rostova, Bilješevo – Lašva, Čevljanović – Nišići i ključ – Sanski most. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini nema dužih zadržavanja prilikom prelaska granice. To bi bilo sve za ovo javljanje iz Informativnog centra Automoto Saveza Republike Srpske. Srdačan pozdrav! Vreme da čujemo najnovije vesti za današnji dan. Kako bi se smanjio broj vozača koji su u saobraćaju učestvovali pod dejstvom alkohola, u Republici Srpskoj će do 31. januara 2024. godine biti sprovedena tradicionalna preventivna kampanja Lako je alkohol odbiti, rekao je direktor Agencije za bezbednost saobraćaja Srpske Mladen Petrović. Zatim na Jahorin je uhapšen Mladen Samardžić, jedan od najvećih begunaca u Evropi. Iz MUP-a Republike Srpske saopšteno je da su policijski službenici Uprave za organizovani i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine u okviru akcije Tokio lišile slobode člana organizovane kriminalne grupe MS koji se u prethodnom periodu bavio preprodajom opojne droge kokain.
Predsednik SNSD-a Milorad Dodik sa najbližim saradnicima razgovarao je u Banja Luci sa predsednikom HDZ-a Bosni i Hercegovine Draganom Čovićem i njegovim zamenikom Borjanom Krištom o funkcionisanju vlasti u zajedničkim institucijama na nivou Bosne i Hercegovine. Tema je bila i usaglašavanje budžeta za sljedeću godinu u Savetu ministarstva, napisao je Dodik na društvenoj mreži Twitter. Zatim, Policijska uprava Trebinje će do 15. januara 2024. godine da realizuje preventivnu kampanju Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske pod nazivom Petarde nisu igračke. S obzirom na predstojeće novogodišnje i božićne praznike, policijski službenici će da preduzmu pojačane aktivnosti kako bi se sprečila neovlašćena pojava pirotehničkih sredstava. I za sam kraj, grad Trebinje je raspisao javni poziv za dodjelu novčane nagrade suprugama umrlih boraca odbrambeno-otadžbinskog rata, za šta će biti izdvojeno 150.000 konvertibilnih maraka, rekao je Srni gradonačelnik Mirko Ćurić. Javni poziv otvoren je danas i trajaće do 25. decembra, a Ćurić je rekao da je procjena da će se javiti 700 supruga umrlih boraca. I to su bile najnovije vesti za ovo jutro. Izaberi Supernova internet uz super brzine i super cijene. Poveži se sa porodicom i prijateljima. Uživaj u omiljenim internet sadržajima. A za bezbjedno surfanje, dodatno aktiviraj uslugu Siguran internet. Supernova. U svemu super. Pomaže Bog, braćo i sestre. Kupovinom prirodnog soka Agape pomažete radu fondacije Sveti Bukašt. Praznici nas raduju, jer imamo više vremena za sve do kojih nam je stalo. Za još radosnije trenutke uz najbolje TV pakete i filmske maratone, odaberi praznični popust. I sjajne televizore na rate. Mtel. Imate prijatelje. Uštedite na računu za struju. Kako? Lako. Instalirajte solarne panele na vaše krovove i sami proizvodite struju za svoje domaćinstvo. Pozivamo 50.000 domaćinstava da postanu kupac proizvođač električne energije. Zainteresovana domaćinstva mogu da posjete jedan od 45 šaltera javnog snabdjevanja širom Srpske ili nazovite 059-279-819 i 059-279-866. Sjelice na sunce. Vaša elektroprivreda Republike Srpske. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta. Bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Thank you.
Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Sednica Skupštine grada Trebinja biće održana u sredu 13. decembra, a među 30 tačaka dnevnog reda biće i predlozi odluka o usvajanju rebalansa budžeta za ovu i gradskog budžeta za 2024. godinu. Odbornici će raspravljati i o predlogu odluke o dodeli Svetosavske nagrade, programu rada Skupštine grada za 2024. godinu i planu utroška sredstava od koncesione naknade za narednu godinu. Na 21. sjednici Skupštine grada Trebinja među tačkama dnevnog reda naći će se prijedlozi odluka o usvajanju rebalansa budžeta za ovu i gradskog budžeta za 2024. godinu. Prvi čovjek Trebinja Mirko Ćurić istakao je da budžet za sljedeću godinu iznosi oko 47 miliona konvertibilnih maraka, što je najveći budžet do sada. Veoma nam je važno da evo privodimo godinu kraju i ono što mogu da kažem slobodno da što se tiče grada Trebinja sve obaveze izmirujemo na vrijeme. Pokušavamo na neki način i pored rebalansa koji je naravno veoma važan i zvaničan dokument da tokom godine pratimo prihode i rashode jer bez obzira ako ste vi nešto planirali, evo recimo konkretno budžet za 2023. godinu smo planirali u decembru prethodne godine i nije lako pratiti cijelu godinu bez nekih promjena. Znate i samo da je sve do jedna lokalna zajednica imala problem sa PDV-om, bio je u određenom trenutku značajno manji nego što je to planirano, ali evo opet kažem, uspjeli smo da prođemo kroz te faze, na neki način se izbalansiralo iz drugih izvora, tako da grad Trebinje trenutno izmiruje sve svoje obaveze u skladu sa prihodima koji su tu planirani. Što se tiče budžeta za 2024. godinu, on je nešto veći u odnosu na 2023. godinu, otprilike oko nekih 42 miliona konvertibilnih maraka bez kreditnog zaduženja i što ukupno sa 5 miliona kredita 47 miliona. To je to najveći budžet do sada. Znate i sami da u prethodnom periodu smo imali komentare, jeste to je plan, ali ne dođe do realizacije. Evo dolazi i kraj ove godine i upravo ono nešto sve što smo zamislili i realizujemo. Tako da za sljedeću godinu nas očekuje otprilike od grada Trebinja oko 20 miliona konvertibilnih maraka za investicije. To do sada nikada nije bilo i ja još jednom kažem veliko hvala i unaprijed i naravno za ovo sve što se do sada realizovalo timu ljudi koji radi na tim projektima. Recimo konkretno evo za sljedeću godinu veliki broj projekata upravo što se tiče vodosnadmijevanja, komunalne infrastrukture, znači tu i fekalna i oborinska kanalizacija, to su projekti preko Evropske investicione banke, preko Svjetske banke, tako da veliki broj naselja u Trebinju će da bude riješen ili će biti planirano da se riješi. Luka Petrović, šef kluba odbornika u Skupštini grada Trebinja, naglasio da će iz budžeta grada Trebinja se izdvajati značajna sredstva u narednoj godini za zapošljavanje pripravnika, za program podrške privrednicima ukoliko zaposle lica do 28 godina, kao i za podršku pri samozapošljavanju, tačnije svima onima koji žele da postanu privrednici. Ono što je važno da je gradska uprava predložila na čelu sa gradonačelnikom da se odvoji ogroman novac, to moram da kažem, za zapošljavanje pripravnika i u sljedećoj godini mislim da će biti najmanje 50 moguće zaposliti preko grada Trebinja, onda da se napravio program za podršku privrednicima grada Trebinja i to onim privrednicima koji žele da zaposle osobu koja, da kažemo, do 30 i koliko smo rekli, 28 godina, da odradi, da joj se grad plati doprinose godinu dana, a da privrednik plati platu. To je ostalo kolika god da je plata, grad će platiti doprinose i tu se može zaposliti do 100 ljudi iz grada Trebinja. I treći projekat koji osmišljam jeste samozapošljavanje, znači ljudi koji žele da formiraju svoj biznis moći će da dobiju po, da kažemo, sadašnjem pravilniku koji je uspostavljen do 40.000 konvertibilnih maraka u zavisnosti od toga da li je to proizvodnja ili je usluga ili je trgovina. Naravno za proizvodnju će dati više jer potrebna je oprema, potrebni su uslovi
I mislim da je to dobra stvar za mlade ljude koji žele da se uključe u biznis i da probaju biti i privrednici, da probaju imati i drugi posao pored onog što već rade. Na narednoj sjednici koja je zakazana za 13. decembar razmatraće se i prijedlozi odluka o usvajanju strategije razvoja poljoprivrede i ruralnog područja grada Trebinja od 2023. do 2027. godine, kao i programa uređenja građevinskog zemljišta za 2024. godinu, a posljednja tačka bit će izbor i imenovanje. Predstavnici sindikata Elektroprivrede Republike Srpske su iznijeli svoje zahteve, a to su povlačenje odluke o prekidu kolektivnog ugovora i povećanje cene rada. Ukoliko ovi zahtevi ne budu ispunjeni, najavili su proteste za 12. decembar, simbolično u 5 do 12. Luka Petrović, generalni direktor Elektroprivrede Republike Srpske, naglasio je da je energetski sektor jedan od najstabilnijih sektora, te je dodao da su trenutno primanja radnika u energetskom sektoru daleko iznad primanja u drugim sektorima. Petrović je rekao da nemaju problema da razgovaraju, da žele stalno da održavaju komunikaciju, ali da ovom problemu treba analitički pristupiti. Luka Petrović je objasnio da su distributivna preduzeća iznela reorganizaciju i da ona posluju isključivo po tome što im je regularna agencija za električnu energiju Republike Srpske odobri. Tim povodom kontaktirali smo regionalnu agenciju, ali bezuspješno, te smo poslali zvaničan e-mail i nadamo se odgovorima u narednom periodu. Ono što je tačno jeste da distributivna preduzeća su izvršila reorganizaciju svoju i ona posluju isključivo što im regulatorna komisija u Trebinju odobri. I oni nemaju više sredstava od tih. Da, a ta sredstva nisu dovoljna da bi se mogle plate značajno povećavati i da bi se mogla održavati stabilna distributivna mreža u Republici Srpskoj. I to je jedan od razloga zašto su distribucije i tražile da formiraju, da kažemo, svoj kolektivni ugovor pojedinačni na nivou distributivne djelatnosti. Isto tako, ako oni formiraju svoj na nivou distributivne, logično bi bilo da se pojedinačni ugovor formira i na nivou proizvodne djelatnosti, to su dvije termoelektrane, tri hidroelektrane, i da imamo treću djelatnost, to je snabdijevanje, trgovina električnom energijom, to je matično preduzeće sa sjedištem u Trebinju koje bi moglo da ima treći pojedinačni ugovor. A ta tri zajedno mogu da čine poseban kolektivni ugovor koji se formira na nivou elektroprivrede i naravno imamo mi i drugih djelatnosti, mi imamo i elektroprenos, mi imamo tamo i naftnu industriju, imamo i rafinerije nafte, proizvodnja ulja i tako dalje. Oni imaju sve posebno svoje djelatnosti, tako je logično da i elektroprivreda ima posebno svoje djelatnosti. Međutim, ovdje se je htjelo na neki način da matično preduzeće upravlja platama u drugim sektorima, to nije prirodno i matično preduzeće će da podrži svaku aktivnost u proizvodnim preduzećima i distributivnim preduzećima u skladu sa njihovim mogućnostima za i povećanje plata, ali i za funkcionalnost, jer smo po odluci Vlade Republike Srpske obavezni da održimo energetsku stabilnost i stabilnost snabdijevanja privrede i građana Republike Srpske prevashodno. Ovdje se uvijek pominje termin najniža plata. Recimo konkretno u Elektroprivredi Republike Srpske najniža plata nije 700 maraka kao u svim drugim djelatnostima, već 910 maraka. Ali najniža plata ne obuhvata topli obrok koji je u prosjeku mjesečno 150 maraka, ne obuhvata regres koji je kod nas 100 maraka, ne obuhvata ni stimulacije, ni minuli rad. Tako da najniže primanje koje radnik dobije u prosjeku na ruku sa ovim drugim davanjima na koje također poslodavac plaća pune doprinose koji ulaze u penzioni staž, nema niko ispod 1200 maraka na ruku u prosjeku, govorim primanja. Međutim, ili 1260 mislim da je. Međutim, u svakom slučaju, mi smo veći u primanjima 28%, mi svakako pravimo razne, da kažemo, šematike kako da dođemo do većih prihoda, da prodamo energiju kada je skuplja, da je čuvamo kada je jeftina i sve to utiče naravno i na povećanje prihoda i na upravljanje remontima, na održavanje kapitalnih remonata i redovnih remonata u termoelektranama
I sve to čini nešto da smo napravili nikad veće prihode kao u 23. godini, to mogu sada kažem, i nikad veću dobit kao u 23. godini u istoriji Elektroprivrede Republike Srpske, ali naravno da smo to sve usmjerili u investicije. U knjizi Ustanak u istočnoj Hercegovini od 1875. do 1878. autora Lazara Radana, koja je objavljena ove godine, nalazi se slike autorke Biljane Vukajlović-Ristić. Ona je za Herceg televiziju izjavila da je tačno da su uzete njene slike, ali da je Lazar Radan nije pitao za dozvolu, čime je narušio autorska prava. Prema Biljaninim rečima nije podnijela tužbu protiv Radana, jer je, kako kaže, na njeno insistiranje javio da se izvinio preko portala Slobodna Hercegovina. Tim povodom pozvali smo i Lazara Radana, ali nije želeo da komentariše. Nisam podnela tužbu iz prostog razloga, zato što mislim da je napravio grešku veliku i jako me uvredio samim tim što nije mene kao autora i uopšte ja sam na strani gdje se brani autorsko pravo. Ne možete pitati, ne možete bez nečije dozvole, ako je autor živ po zakonu i po pravu, da uzmete nečije delo i da ga tako bez pitanja stavite na i upotrebite u svoj bilo kakav rad, da li je to magistarski, doktorski, knjigu. Ja svoje slike, fotografije, slike, umjetničkih dela dajem svima koji me pitaju. Bez ikakve nadoknade. To je neko moje pravilo. Međutim, i to pravilo ću promijeniti, jer vidim da je to naišlo na nešto što se ono, aha, Biljana je to uradila, nije bitno. Međutim, ili uradio je to neki autor, slikari se manje ili više, ili ne dovoljno vrednuju, da tako kažem. Međutim, kad sam čula da mi je, da je knjiga urađena i da su uzeti svi portreti ustanika Mesinske puške koje sam ja radila punih 5 godina projekat, ja sam se stvarno naljutila. I stvarno mi je bilo teško. Samo sam mu rekla, ukoliko ne povuče sve knjige, ukoliko ne povuče sve knjige i ukoliko mi ne uputi javno izvinjenje, što je on učinio na kraju na moje insistiranje preko portala Slobodna Hercegovina, gdje je javno izvinjenje napravio. Ja sam dobila obaveštenje da je knjiga izašla i da su uzeti svi moji radovi koje sam ja radila za projekat Heroji Hercegovine. Naravno, ja sam ostala bez teksta. I onda sam kontaktirala tog dečka preko Facebooka, preko Messengera i pitala ga da mi pošalje knjigu. Ja bih voljela da imam tu knjigu u rukama. Ja sam na Facebooku Biljana Vukajlović-Ristić. Moje devojačko prezime je ubačeno. Čovjek mi je rekao hladno, rekla sam da kupim. A rekao, pošto ja ne živim u Hercegovini, i on mi je rekao da za Hercegovinu je to ne znam koja cena, a za inostranstvo je 10 eura, vi to možete platiti tako i tako. Rekla, dobro da, a da li i autor dela plaća? Pa znate li s kim pričate? U Muzeju Hercegovine u Trebinju sinoć je promovisan film i promovisana spomenica pod nazivom Od 80 godina ćutanja autora Lazara Škoba i Branislava Krljaša. Ova knjiga govori o zločinima zloglasne ustaške formacije Crna legija u poljanskim naseljima Rakovac i Jelovci i u okolnim selima. Tada su ustaše od 11. do 16. novembra 1943. godine na najsvirepiji način ubile 326 srpskih civila, od kojih je 143 dece uzrasta do 14 godina. Ovdje sam u svojstvu svojevrsnog urednika ove knjige i člana komisije koja se bavi u našoj boračkoj organizaciji, dakle ovom kulturom pamćenja. 80 godina nakon tih stravičnih događaja u dva sela
u opštini Pale. To je dakle u jednom vrlo kratkom periodu, na jednom vrlo malom lokalitetu desila se ogromna stradanja srpskog naroda. Dakle, 80 godina od tada nije postojao nikakav zvanični pisani trag, kao da se to nikad nije desilo. A ono što je zanimljivo, zašto smo ovaj knjižni, nismo dali neki formalni naziv spomenica, to stoji samo pod naslov, nego upravo ovako 80 godina ćutanja, jeste to da su ljudi o tome pričali između sebe, da se prenosilo to iskustvo, znate, u porodici, ali da se jednostavno nisu postojali nikakvi formalni tragovi o tim događajima. Zašto je to bilo tako? Kako je moguće da institucije se time nisu bavile, razne istorijske ili već kakve postoje? To je zaista nešto što je sad više, kako kažem, psihološko-sociološke prirode, ali boračka organizacija opštine Pale jednostavno uviđa da je naš posao očuvanje, dakle, svih stradanja i svih mjesta stradanja srpskog naroda u 20. vijeku. I s tim u vezi, ovo su tako važne stvari, jer se zapravo cijela priča oko odbrambeno-otadžbinskog rata nije bez korijena. Ona ima vrlo jasan korijen u Prvom svjetskom ratu, a pogotovo u Drugom svjetskom ratu. I bez te vrste znanja mi zapravo ne možemo, niti ćemo ikada biti svjesni ko smo, što smo i što nam se dešava, ono što nam se dešava. Pa predstavljen je taj zločin koji je počinila Crna legija, koja je tog novembra 1943. godine došla na područje opštine Pale. Oni, iako su bili daleko opremljeniji i spremljeniji od tog domaćeg srpskog stanovništva, oni se nisu upustili sa njim u boru prsa u prsa, poslužili se jednim lukavstvom, pozvali su 40 najuglednijih srpskih domaćina da dođu kod tadašnjeg Sokolskog doma, današnjeg Doma kulture, kako bi im tobože dali neke propusnice za slobodno kretanje. Istog trenutka kada su ti nedužni ljudi došli do Sokolskog doma, oni su bili povezani, premlaćeni, uveče su odvedeni na lokalitet Krivodoli, gdje su svi do jednog ubijeni na najmonstruozniji način. Oni koji su kasnije našli ta tijela svjedoče da je na tijelima mrtvih ljudi bilo i po 7-8 ubodnih rana. Nakon tog užasnog zločina, Crna legija nastavlja taj svoj krvavi pir, upadaju u selo Rakovac, tu zatiču nebranjene žene i djecu od ovih već ubijenih ljudi, ubijaju svu preostalu nejač, oko 180 žena i ukupno žena i djece i muškaraca. Inače, čitav ovaj zločin dešavao se od 11. do 16. novembra, njegova kulminacija dešava se 14. novembra upadom u isto jedno srpsko selo na obodu Romanije koje se zove Jelovci. Na isti način je praktično počinjen ovaj zločin, nisu šteđeni ni oni najstariji, ni oni najmlađi, i u čitavom ovom krvavom piru stradalo je 326 Srba. Samo na Rakovcu, mislim da sam već rekao, stradalo je 40 djeci od 1 do 6 godina, što stvar najbolje govori o karakteru nezavisne države Hrvatske, o odnosu njenih vlastodržaca i onih koji su sprovodili ovaj režim prema domaćem srpskom stanovništvu. Praktično, ovo čime se bavimo jeste jedan rad u posljednji čas. Nije istina da ne postoji dokumente, ali istina da se zatiru dokumente. Živimo u jednom takvom turbulentnom, haotičnom prostoru da, nažalost, nestaju dokumente. Međutim, nešto što je još logičnije, zub vremena radi svoje, sve manje živi svjedoka koji nam mogu govoriti o tim događajima. I ovi živi svjedoci do kojih smo došli sada imaju preko 80, blizu 90 godina, dakle, samo zločina prošla je 80 godina. Nego sigurno smo sačekali još koju godinu, ne bi se mogli pozabaviti ovim zločinom. Ovo krajnje vrijeme da proširimo se ovo rad, da nam ovo bude samo osnova, ali da u najbližem narednom vremenu u stvari obradimo čitavu tematiku zločina nad Srbima u Sarajevsko-Romanijskoj regiji ili, bolje rečeno, u srezu Sarajevo od 1941. do 1945. godine. Naša ekipa i ovoga jutra je vredna i nalazi se na terenu. I hajde da saznamo kakvu nam to priču donose sa olimpijskog zatvorenog bazena. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro, Milice, dobro jutro svim našim gledalcima. Kao što vidite, naša ekipa nalazi se ispred zatvorenog olimpijskog bazena. Naime, ovdje je proteklog vikenda održano državno prvenstvo u vaterpolu za kategoriju mlađih kadeta. Mladi vaterpolisti Leotar 2009. godište i mlađi osvojili su ovo prvenstvo i postali prvaci Bosne i Hercegovine. Tim povodom ovoga jutra razgovaramo sa trenerom vaterpolo kluba Leotar, Nikolom Lješkovićem, i
kapitenom kluba kao i najboljim igračom prvenstva Markom Grgurevićem. Dobro jutro i hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro i vama. Evo za sam početak, ako možete da nam kažete nešto više o samoj organizaciji prvenstva i ko je to sve učestvovao? Kao što ste već bili i najavili, proteklog vikenda na našem zatvorenom bazenu održano je državno prvenstvo nakon toliko godina u vaterpolu. Učešće je uzelo tri ekipe, mi kao domaćini, ekipa Jadrana iz Neuma i ekipa Torpeda iz Sarajeva. Također trebalo je da učestvuje i Banja Luka, ali zbog bolesti pojedinih igrača oni nisu učestvovali. Kao što ste rekli, u najavi mi smo prvenstvo osvojili uz dvije pobjede od 13-10 i 11-9 i tako smo postali prvaci države u vaterpolu nakon toliko godina. Vaterpol se ponovo igra u Trebinju. Evo, da li ste se nadali pobjedi i kakva je konkurencija bila? Konkurencija je jaka, to su ekipe s kojima smo mi ove godine igrali nekoliko sparing utakmica i iskreno da budemo svi i realno mi smo očekivali da možemo da osvojimo i to se i desilo. Evo Marko, ti si najbolji igrač prvenstva, da li si se nadao ovoj tituli i da li je ovo možda tvoj najveći uspjeh do sada? Pa nadao sam se da ćemo osvojiti ovo prvenstvo, pa najveći uspjeh jeste, utakmice su bile teške, pogotovo protiv Torpeda, to je to. Evo, možete da nam kažeš kako izgleda jedan vaš trening, zapravo kako izgledaju pripreme za jedno ovako prvenstvo? Pa imali smo treninge imamo treninge svakim danom, osim nedelje. Treninzi traju više sati i vrlo su teški. Evo, treneru, koji su to neki planovi za naredni period kada je u pitanju vaterpolo klub Leotar? Kada je u pitanju vaterpolo klub Leotar, sada imamo državno prvenstvo za ovu stariju ekipu 2006. godište mlađe, među kojima će također i Marko da učestvuje kao jedan od perspektivnih igrača, on može da igra i na jednom većem nivou. Također imamo pred kraj ove godine u turniru, međunarodni turnir u Pančevu, gdje će čak da učestvuje i ProReco, znači jedan veoma jak turnir za 2008. godište i mlađe, tako da ćemo time da završimo ovu sezonu i da to krunišemo na jedan fin način. Ja se nadam da ćemo iz Beograda, iz Pančeva gore da se vratimo sa nekim odličjem. Evo, može se reći da je vaterpolo jedan od najpopularnijih sportova u našem gradu. Koliko zapravo održavanje ovakvih prvenstva vas znači za naš grad? Pa, znači i za naš grad, i za naš klub, i za naš bazen. Znači samim dolaskom bazena stekli su se svi uslovi da možemo da pričamo o vaterpolu. Do juče nismo mogli da uopšte spomenjamo tu priču. Tako da ja se nadam da ćemo i dalje kao jedni od organizatora moći da uzimamo učešća na tim državnim prvenstvima i da ih dovedimo ovdje da se ovdje bude. Znači, uzeli smo sad najvjerojatnije će da bude i kvalifikacija za evropsko prvenstvo juniorsko u Trebinju, što je jedan veliki, veliki uspjeh za naš grad, naš klub i naš bazen. Da li naš bazen nudi savršene uslove za samo održavanje utakmica, ali i treniranje? Pa zasigurno da. Svi ljudi koji dođu ovdje, dosta ih je bilo i pogotovo u ovome početnome periodu, svi su ostali oduševljeni i u priči sa njima su rekli da mi bolji bazen nismo gledali. Evo Marko, koliko dugo treniraš vaterpolo i zašto si se odlučio baš za ovaj sport? Pa treniram 2 godine od kad se klub osnovao. Prije toga sam trenirao plivanje i pa svidilo mi se vaterpolo. Plivanje da sadilo, samo smo plivali. Evo, što bi poručio nekim mlađim generacijama, zašto treba da se upišu baš na ovaj sport? Pa razvija se cijelo tijelo, pa zanimljivo je. Evo vi kao trener, koja je neka poruka za mlađe generacije, zašto treba da treniraju vaterpolo i zašto je ovaj sport toliko zdrav? Pa ovo je jedan od najzdravijih sportova, a ujedno jedan od najtežih. Znači, ja bih preporučio svoj djeci ovoga grada da dođu da se upišu prije svega na plivanje, da nauče osnovne tehnike plivanja i postepeno oni će sami da uvide da je vaterpolo sljedeća faza i ja ih iskreno očekujem da će oni nakon usavršavanja plivanja doći kod nas. Mi vam želimo svu sreću u narednom periodu i hvala vam što ste govorili za naš jutarnji program. Hvala vama što ste došli da nas ispratite kao i svaki put. Hvala. Eto, dragi gledalci, mogli ste da čujete da je vaterpolo jedan od najzdravijih sportova, a pritom da naše Trebinje nudi savršene uslove za treniranje, ali i samo održavanje utakmica. I toliko za ovo javljanje. Studio. Jovana, hvala ti na ovom javljanju. A mi, dragi gledalci, nastavljamo dalje i donosimo vam jednu zanimljivu priču.
Pominju se još u Davidovim psalmima. Naziv im potiče od staroslovenske reči gostel, što u prevodu znači žica. A na Balkanu su opstale kod Srba i muslimana, kod Hrvata i Albanaca. Odakle potiču gusle, kakvu su ulogu imale kroz istoriju i šta su sve predstavljale srpskom narodu, saznaćete u priči koja sledi. Gusle su u prošlosti bile moralni sudija, odnosno epske pesme koje su se pevale uz njih nisu dozvoljavale savesti da se uspava. Te pesme su poručivale šta je dobro, šta je savesno i časno, a šta nije. Gusle su tradicionalni kordofoni instrument koji je po pretpostavkama na ove prostore došao iz Male Azije, odnosno sa tih nekih teritorija Male Azije i ovdje na Balkanu se najviše zadržao kod Srba, također ga ima i kod Albanaca, u nekim dijelovima Bosne također. Hrvatska i Srbija također posjeduju te instrumente u svojoj tradicionalnoj praksi, ali u manjem obimu nego što je to kod nas ovdje, recimo u Hercegovini i u Crnoj Gori. Gusle su prisutne i u Siriji, u Iranu kod lužičkih Srba, ali i kod Mongolaca. Od svih naroda koji su sačuvali gusle, Srbi su najviše vezani za ovaj instrument, od koga se ne odvajaju više od 1,5 milenijuma. Pa jedno je sigurno da su gusle u to neko vrijeme kada su se te neki najveći naši događaji istorijski dešavali, bile te koje su prenosile te događaje s koljena na koljeno onako kako se to dešavalo. Tako da mnogi događaji koji su danas nama poznati istorijski zapisane su kroz pjesme na guslama. Tako da su jako bitan faktor bile u očuvanju naše istorije. Otac je svirao i to ko klinac, pošto je odrastao inače na selu, ona i tako reći, ona i gusla su bila jedina ono razumno, da pošto nije bilo ni interneta, ni ničega i to je kao neka glavna vrsta hobija, razumno da je mu bilo. I gusla sam počeo svirati, ima možda prije nekih 6 godina, tako 5,5-6. I prije možda sam počeo gusla da sviram, ono, volili smo, na primjer, tipa da pjevamo ovako, ono, da kažem, po veseljima ili slavama i onda se jednom pojavila eto ta želja za guslama i inače duše volim istoriju i tradiciju. Gusle su danas podjednako važan deo tradicionalne muzike, koju ni vreme, ani modni uticaji nisu uspjele da zamene i potisnu. Pevanje uz gusle nominovano je za UNESCO-vu listu svjetske nematerijalne kulturne baštine. Zato je na nama da ovu tradiciju očuvamo, a na guslarima da svoje umeće prenesu na mlađe generacije. Potpisan je memorandum o saradnji Ministarstva privrede Republike Srpske i Srbije, pa u nastavku pogledajmo šta on podrazumeva. Potpisani memorandum koji je rezultat specijalnih i paralelnih veza Srpske i Srbije je preduslov dalje saradnje na stvaranju boljih privrednih uslova dvije republike. Mi imamo i neke konkretne stvari koje smo započeli toko ove godine. Ja sam ministra Cvetkovića upoznao, to je jedan pogon koji bi trebao u narednom periodu otvoriti u Kostajnici, a to je saradnja između metalne industrije Majevica Bačka Palanka i privrednog društva u Kostajnici i mi ćemo se potruditi i Republike Srpske, ali isto tako i Srbije, da ovaj pogon bude rezultat i praktično početak jedne konkretne saradnje u samoj privredi između Republike Srbije i Republike Srpske. Izrazivši zadovoljstvo potpisanim memorandumom, Cvetković je istakao da taj dokument predstavlja još jedan preduslov da u narednom periodu odnosi dvije bratske republike budu intenzivirani prije svega u oblasti ekonomije. Ovo što je rekao ministar Mitrović da je jedan konkretan primjer da bi kompanija Majevica mogla da ovde neku vrstu pogona instalira i da odavde snabdeva deo ovog tržišta koje inače pokriva iz Bačke Palanke. Razmišljujući o tome,
tome, mislimo da to može da bude dobar koncept, da uglavnom kompanije koje imaju nastup na tržište Republike Srbije i Bosne i Hercegovine možda mogu da uz pomoć određene subvencije i Republike Srpske i Republike Srbije instaliraju ovde svoja preduzeća i zaposle jedan izvestan deo građana. Cvetković je podsjetio i da Srbija ulaže u putnu infrastrukturu u Republici Srpskoj koja je neophodna za razvoj ekonomije, a tu su, kaže, i drugi projekti poput aerodroma u Trebinju i hidroelektrane Buk, a što sve potvrđuje da je privredna aktivnost Srbije konstantno usmjerana na podizanje privrednih kapaciteta u Republici Srpskoj. Rok za završetak autobuske stanice Proljeće u Herceg Novom jeste do 2025. godine. Uprkos lošim vremenskim prilikama, izgradnja autobuske stanice u Igalu odvija se po planu. Temeljna ploča je izlivena i započeti su stubovi objekta. Uz ovaj počela je i realizacija izgradnje kanalizacije Šištet Bare, a u toku je izgradnja pristupne saobraćajnice. Opština Herceg Novi je za lokalni i državni kapitalni budžet za narednu godinu kandidovala nastavak, odnosno završetak projekta izgradnje autobuske stanice. U okviru ovog postojećeg, dakle, nismo ugovorili samo opremanje, odnosno završetak opremanja autobuske stanice i još jednog aneksa, tako da je sve to negdje ušlo, odnosno prihvaćeno od strane opštine kao jedan od najzrelijih projekata za 2024. godinu na nivou cijele Crne Gore, tako da ćemo mi dobiti još ta dodatna sredstva u 2024. koja će se upotrebiti upravo za samo opremanje, odnosno za završetak tog kompletnog projekta. Rok za završetak autobuske je, dakle, proljeće 2025. godine i ja očekujem da se to u roku sve završi. Zajedno sa pristupnom saobraćajnicom jer su počeli radovi prije neki dan i na toj pristupnoj saobraćajnici i još da kažem što je veoma važno, pored pristupne saobraćajnice radi se konačno i projekat kanalizacije Šištet Bare, koji je također krenuo prije neki dan, odnosno ovih dana, dakle, da se izvodi, također veliki projekat i iznos koji finansira opština Herceg Novi sa PDV-om blizu 300.000 eura. Katić je uputio poziv građanima ovog dijela opštine Herceg Novi da budu kooperativni, jer je puno objekata sagrađenih mimo građevinskih dozvola. To je, dakle, jedna, da kažem, crna tačka Herceg Novog Igala, dakle, da toliko jedno naselje koje je izgrađeno u ovom prethodnom periodu nema kanalizaciju i da se na neki način su se neki ponašali neodgovorno, koji su tamo izgradili objekte na trasi te buduće kanalizacije, moralo je da dođe do izmjena tih projekata. Izmjene projekta te zapravo cijelog projekta samog tog kolektora i zaista imamo sada, kao što sam i rekao, tri neka projekta koji se paralelno rade na tom terenu. To je projekat autobuske stanice, to je projekat pristupne saobraćajnice za autobusku stanicu i to je projekat, dakle, kanalizacije za čitavo to naselje Šištet Bare, koja će također, dakle, da bude jedna osnova da se pokupi čitava kanalizacija, dakle, i ovog dijela jednog dijela Gomile, sutra Drenovika i tako dalje. Zaista je to nešto što je bilo neophodno za taj dio Igala. Izgradnja saobraćajnice i vodovodne mreže na Luštici je počela. Iz opštine Herceg Novi će za finansiranje iz kapitalnog budžeta države predložiti još nekoliko infrastrukturnih projekata. Nastavak izgradnje autobuske stanice olimpijskog bazena u Igalu, rekonstrukciju saobraćajnice od skretanja za Njivice do graničnog prelaza Kobila, na kojoj će prethodno biti izgrađena javna rasvjeta. A sada se slikom i tonom selimo do Nikšića. Naime, u Nikšiću je održano veče u čast svetog Lovćenskog tajnovica. Njegošev dan, koji Crna Gora ove godine prvi put slavi kao državni praznik kulture, obilježen je od strane eparhije Budinensko-Nikšićke i crkvene opštine Nikšić programom naslovljenim Kud s Njegošem poslije Njegoša. O ovom pitanju konstataciji, koje je znatno prije 210 godina od Njegoševog rođenja uputio Bećković, a koji i danas ostaje da visi u vazduhu, bilo je riječi na večeri organizovanoj u Nikšiću. Sveštenik Miodrag Todorović je ocijenio da Njegoševo djelo i njegov život razne ideologije i ideolozi neprestano pokušavaju ugurati u kalupe, svi prema svojim potrebama. Svak saliva kalup i kao onaj stari prokrust, svi prave svoje kalupe i hoće da tu smjeste vladiku. I to je, evo sad, u velikom ti kalupi
su vidljivi u našem školskom sistemu i uopšte u nekom javnom mnjenju koje se natura kroz neke ideološke savremene dogmate. I ne samo da Njegoševo djelo i život trpaju u te kalupe, nego se trpa i Njegošev grob i Njegoševa končina. Profesor dr. Jelica Stojanović je govorila o Njegoševom djelu iz lingvističko-kulturološkog ugla kroz rad naslovljen Njegoš na srpskim temeljima i Srpstvo i Crna Gora na njeguševskim temeljima. Ocijenila je da su u Njegoševom jeziku i djelu prisutni i prepoznatljivi svi jezički tipovi i slojevi koji se sretaju u vjekovnoj istoriji srpskog jezika. Dakle, njegov jezik je briljantna sinteza, inače teško spojivih elemenata crkveno-slovenskog i narodnog jezika. U Njegoševom jeziku sadržane su osobine i srpsko-slovenskog i slaveno-srpskog i više od svega srpskog narodnog jezika od starosrpskog pa potom kroz sve vjekove. Dakle, sve što je srpski jezik u toku duge istorije sabirao i sobom nosio. S obzirom da je zasnovan na ovom nasljeđu, Njegošev jezik odlikuje slojevitost, bogatstvo i punoća. U njegovom dijelu, dakle, preovladava narodni jezik upravo u skladu sa principima Vukove reforme u vremenu kada je Njegoš stvarao i reforme koje on prihvatao, u skladu sa tim i srpskih narodnih pjesama, ali ne u svim njegovim dijelima. U jednim dijelima preovlađuje crkveno-slovenski, u drugim srpski narodni jezik, ali to je jedan lijepi spoj i jedan lijepi sklad. Osvrćući se na Njegoševe stihove, srpski pišem i zborim, pjesnik Radinko Krulanović je navao da jeziku kojim pišemo treba da pripadamo, kao i kulturi i duhovnosti koje srpski jezik baštini. Kazivao je stihove iz do sada objavljenih zbirki Tišinom ti govorim, riječi koje ne dajem olako, Ad Fontes. Najavljeno je da će u priču o Njegošu 22. decembra da se uključe i studenti sa studijskog programa za srpski jezik i južnoslovenske književnosti Filološkog fakulteta u Nikšiću. I došlo je vrijeme da saznamo šta nam to zvezde poručuju za današnji dan. Oven posao. Saradnici ponekad žele da čuju riječi utjehe kada nešto ne ide, ali ne i danas od vas to neće dobiti, vrlo ste oštri. Ljubav. Veoma ste hladni danas, partner negoduje. Ne dopada mu se takvo ponašanje, vi ne odustajete. Zdravlje. Reuma. Bik. Posao. Ako ste direktor, neka zaposleni bježe što dalje od vas. Nema mjesta greškama, danas nikom ne praštate. Ljubav. Šaljete jasnu poruku partneru da sa vama nema šale. Polako može pobjeći od vas. Zdravlje. Bolovi u koljenu. Gel krema i ležanje. Blizanci. Posao. Blizanci treće dekade mogu imati neočekivani dobitak. Mogu očekivati poklon za svoj rad koji su uložili u određeni projekat. Ljubav. Slobodni mogu sresti veoma temperamentnu i nametljivu osobu. Oni u braku osjećaju napad ljubomore. Zdravlje. Problemi sa stopalom. Rak. Posao. Puno radite i to se vidi na vašem licu. Morate malo odmoriti da bi vam pristigle nove ideje. Ljubav. Porodično okupljanje. Jedan rak može biti gost. Djeca su u domu. Zdravlje. Idite u spa centar da se masirate ili još bolje, idite na odmor. Lav. Posao. Pristupate racionalno poslu. Saradnja sa Škorpijom ili Arcem vam može donijeti prosperitet i novac. Ljubav. Oduševit će vas jedna Škorpija koja se bavi umjetnošću ili nekim novim alternativnim pravcem kreativnosti. Zdravlje. Definitivno morate da izbacite iz ishrane sve ono što nosi veliku energetsku vrijednost. Djevica. Posao. Vi ste u poslu uvijek traženi. Očekuju vas dobri dani i lijepa zarada. Ljubav. Ovo je dan koji će vam prijeti. Moguća romantična večera ili veče posvećeno samo vama. Zdravlje. Muška djevica mora da pazi na bubrege i bešiku. Vaga. Posao. Vage koje ne rade očekuju novu ponudu putem maila ili prijatelja koji radi u jakoj državnoj instituciji. Ljubav. Vage koje su prezaposlene neće da se upuštaju u bilo kakav flert ili zavođenje. Vaše misli su strogo upućene u materijalno. Zdravlje. Imat ćete problem sa pritiskom i čulom vida.
Škorpija, posao. Privučeni ste novcem. Često ste u panici kada je potrebno da se dogovorite sa nekom osobom od autoriteta. Ne treba da postoji tolika prisutnost straha. Ljubav. Ako ste zadovoljni na poslu, onda ste zadovoljni i emotivno. Zdravlje. Mlađe osobe imaće ozbiljnije probleme sa koljenima ili zglobovima ruke. Strijelac, posao. Kasnite, što je atipično za vas. Potrebna vam je nagla promjena posla ili saradnika da biste se osjećali svojim. Ljubav. Skloni ste avanturama. Zapravo danas možete da očekujete samo jedan prolazni flert. Zdravlje. Pritisak vam je povećan duže vrijeme. Jarac, posao. Uvijek imate neki posao ili plan da radite. Uveče izbjegavate obaveze, ali jedan telefonski poslovni poziv je nešto što nećete moći da zaobiđete. Ljubav. Nadate se da ćete nekog upoznati i možda stvoriti priliku za veliku ljubav. Budite spremni. Zdravlje. Koristite energiju pozitivnih misli. Vodolija, posao. Istaknuti ste u poslovnima moderne tehnologije, mobilnih telefona i kompjutera. Možete imati zaradu i saradnju sa osobom iz znaka ribe. Ljubav. Flert ako ste u braku za blizance. Ako ste slobodni, susret sa jednim pomalo zatvorenim rakom. Zdravlje. Alergični ste na mlijeko i mliječne proizvode. Ribe, posao. Vezani ste za posao koji zahtjeva poznavanje prirodnih nauka. Ukoliko radite u nekoj velikoj instituciji, imat ćete poziv ili ponudu iz inostranstva. Ljubav. Solidan izbor kroz emotivan život su znaci strijelac i lav. Oni vas pokreću i daju dodatni entuzijazam. Zdravlje. Promjena klime je neko ko nije vaš zdravstveni prijatelj. I poštovani gledalci, došli smo do samog kraja. To bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo jutro, a već sutra vidimo se u isto vrijeme i na istom mjestu.